suvozača koji su mu pokazali put. Rumen Dunev je izašao nazad na asfalt izgubivši svega 30 sekundi. Rekao smo već, Krum Dončev, Dimitar Ilijev i Jasen Popov, trojica najboljih u drugom izdanju Ljubiša. Četvrta pozicija za Todora Slavova. Miloš Komljenović dobija prvi specijalni ispit na ovom reliju. Očigledno je Komljenović shvatio da mesta za pojačanje ritma u ovom automobilu itekako ima. Naime, Miloš se nalazi u jednom vrhunskom Mitsubishi Lanceru 9. generacije, iznajmljenom od čuvenog tunera i poznatog takmičara Hermana Gastnera. Na poziciji broj 6, drugi u domaćem šampionatu, Milovan Vesnić, svega 7 desetinki iza Komljenovića. Sedmi je Sašo Vusića, treći u domaćem generalnom Vladan Petrović. Njegov zaostatak za Vesnićem, bogami, 5,9 sekundi. Ovo je osetni gubitak za Vladana Petrovića, iza kojeg se našao Vladica Rabrenović sa zaostatkom od 12,4 sekunde. Ritam pojačava i Srđan Petrović, prelazi na 3,4 sekunde Vladici Rabrenoviću, a iza sebe ostavlja Dušana Borkovića, Draška Topanovića, Bugarina Ivana Gančeva, Slavka Komela i takmičare u već klasi 4, Evropska A5, Miodrag Šarac i Saša Ostojić vode zaista fantastičnu borbu. U ovom trenutku Saša Ostojić ima neznatnu prednost koja se kreće između 10 i 20 sekundi, zavisno od ispita do ispita. U malom vremenu Željko Martinović i dalje neprikosnoven na poziciji broj 1. U kategoriji do 2000 kubika grupe N, trenutno i vodeći u generalnom klasmanu Milovan Vesnić, na poziciji broj 2, treći u generalnom Vladica Rabrenovića. Vladimir Zečević imao je velike probleme sa gumama i on je daleko iza na poziciji broj 3. Vidite upravo ono o čemu sam govorio. Jedina šteta bilo je oštećenje branika na automobilu Rumena Duneva prilikom onog izletanja, iako je izgledalo mnogo opasnije, mnogo gore. Nakon 5 specijalnih ispita, Dončev, Ilijev, Popov, Slavov, Vesnić i Petrović, šestorica najboljih u generalnom, s tim što Vesnić sada ima 2,3 sekunde prednosti iza Milovana Vesnića. Na poziciji broj 3 i dalje Vladica Rabrenović, ali je sada Miloš Komljenović na 7,6 sekundi za ostatka. Drugi krug završava se specijalnim ispitom Sirogojno broj 2, 11,83 km, kiša i dalje ne popušta i ponovo 6 od 6, 100% učinak za Kruma Dončeva. Na poziciji broj 2 Dimitar Ilijev, treći Todor Slavov. Ako se ne varam, ovo je tek drugi put da Todor Slavov ulazi među trojicu najboljih. Veliki problemi za Rumena Duneva, koji je očigledno pomerio geometriju automobila prilikom onog izletanja. Bilo kako bilo, četvrti Saša Vusić, peti Milovan Vesnić. Još jednom Milovan Vesnić biva naš najbolji predstavnik, tačno sekundu iza njega Miloš Komljenović. Jasen Popov ponovo u nekim problemima, tek 7. pozicija za njega. 8. Vladan Petrović, 2,8 sekundi iza Popova i 9. Srđan Petrović, tačno 2 sekunde iza svog prezimenjaka iz AP Sport Racing tima. Srđan Petrović u ovim trenucima, ako se ne varam, prvi put biva uz rame Vladanu Petroviću na ovih 6 specijalnih ispita od početka dana. Očigledno je da onaj udarac i oštećenje automobila na prvom specijalnom ispitu biva već zaboravljen. Vidimo Miodraga Šarca u tom Volkswagen Polu iz Beogradskog autosporta. Rekao smo već, sjajna borba sa Sašom Ostojićem. Moramo napomenuti da je sjajnu partiju u
prvoj polovini ovog uvodnog dana pružao i debitant Ivan Obradović iz ekipe Sava Sušić u Jugo Bordo sa brojem 46. Upravo ste ga videli. Ivan Obradović u svom prvom reliju u evropskoj kategoriji A5 domaćoj klasi 4 zaista pruža dobre partije. Vidite i sami šta se dešava nakon 6 specijalnih ispita, već više od minut i po prednosti za Dončeva ispred Ilijeva, Popova, Slavova i Vesnića. Mi sada prelazimo na specijalni ispit vrela, treći i poslednji put kao specijalni ispit broj 7. Naravno, čini mi se da više nema potrebe da govorim da je startni broj 2 Krum Dončev pobednik ovog specijalnog ispita, iza njega Jasen Popov, tačno 8 sekundi zaostatka. Iz kruga u krug su vremena padala. Uspeva da se izvadi iz velikih problema pre no što odemo na poslednji specijalni ispit prvog dana, Sirogojno, treći put. Veoma veliki broj gledalaca, moramo to istaći, i po ovom izuzetno očajnom vremenu okupio se pokraj staze, a evo prilike da poslušamo još jednom kako zvuči taj Peugeot 207. I zvuk i vizualni ugođaj, svakako pre svega zahvaljujući umeću Kruma Dončeva. Jasen Popov, upaljeni treptači, međutim uvek atraktivni Jasen Popov ne propušta priliku da na ovakvim ukosnicama oduševi publiku, pogotovo koja je po ovakvom lošem vremenu došla da pogleda specijalni ispit. Atraktivan i Vladan Petrović. Na 9. specijalnom ispitu Jasen Popov i pored upaljenih treptača kao znak da nešto nije u redu osvaja poziciju broj 1, tačno 4 sekunde ispred Kruma Dončeva, koji je tako propustio priliku da ostvari 100% učinak tokom prvog dana. Ovako ostajemo 8 pobjeda na specijalnim ispitima naspram ove jedne pobjede Jasena Popova. Treće mesto za Todora Slavova, tek četvrti Dimitar Ilijev, zaostatak za Popovim 14,4 sekunde. Peta pozicija za Vladana Petrovića, 8 desetinki ispred Milovana Vesnića. Sedmi je Miloš Komljenović, 2,5 sekundi iza Vesnića. Slede Sašo Vusić, Srđan Petrović, pozicija broj 10 za Ivana Gančeva, 11. ponovo problemi za Rumena Duneva, 12. Vladica Rabrenović, 13. Draško Topalović, 14. Slavko Komel i 15. Miodrag Šarac. Dakle, na kraju dana Krum Dončev vodi sa 2 minute i 11 sekundi prednosti ispred Dimitra Ilijeva, koji pak ima 16,5 sekundi ispred Jasena Popova. Na, kako bi se reklo, ničijoj teritoriji Todor Slavov 55,7 sekundi iza Popova i u isto vreme minut 37,8 ispred najbolje plasiranog domaćeg takmičara Vladana Petrovića. Na poziciji broj 6, drugi u domaćem šampionatu, Milovan Vesnić završava dan sa 14,5 sekundi zaostatka za Vladanom Petrovićem, što obećava velika uzbuđenja tokom drugog dana. Pozicija broj 7 pripada Saši Vusiću, 8. je Miloš Komljenović, a u prvih 10 ulazi i Srđan Petrović kao četvrti u šampionatu Srbije ispred Vladice Rabrenovića, koji nakon sjajne partije s početka dana sada pada na poziciju broj 5 u šampionatu Srbije. 11. mesto rezervisano je za Ivana Gančeva, Draško Topalović je tek 12. i već tada je bilo evidentno da neće osvojiti titulu šampiona Srbije u borbi sa Vladanom Petrovićem, bar što se tiče klase N. 13. je Slavko Komel, 14. Miodrag Šarac i 15. Tihomir Stratijev. Još jednom posjećam da se Saša Ostojić ne boduje za šampionat Evrope, tačnije za Evropski rally kup, tako da ga u ovim zvaničnim rezultatima ne